Ministarstvo unutrašnjih poslova ni posle isteka dodatnog roka nije postupilo po preporukama zaštitnika građana za otklanjanje utvrđenih nedostataka u radu policije u slučaju Savamala, niti ombudsmana obavestilo o razlogu zbog koga ne može da ih izvrši, saopštio je Saša Janković. Na taj način je, naveo Janković, MUP prekršio svoje zakonske obaveze. Kada najmoćniji organi vlasti, kao što je MUP, gaze zakon, to je jako loša poruka građanima da propisi ne važe podjednako za sve i da politička volja ima primat nad vladavinom prava, upozorava Janković. Umjesto da se postara da policija pred pravdu izvede ljude pod fantomkama, njihove nalogodavce i one koji su sabotirali rad policije te noći, ministar unutrašnjih poslova dr. Nebojša Stefanović na sud izvodi novinare NIN-a i kritičko misle u Srbiji, dodaje zaštitnik građana u saopštenju. Na ovo se oglasio MUP saopštenjem u kome ne daje objašnjenje za probijanje rokova i neispunjavanje zakonskih obaveza na koje ukazivao Janković. Umjesto toga državna sekretarka MUP-a Jana Ljubičić optužuje Jankovića da osporava pravo Nebojše Stefanovića da zatraži pravdu na sudu zbog, kako je rekla, laži i neistina iznetih u NIN-u. Skandalozno je da čovjek koji mjesečno zarađuje 400.000 dinara kako bi štitio prava građana, osporava bilo kome pravo da zaštiti sebe na sudu. Volela bih već jednom da Janković skine masku zaštitnika građana sa lica i da jasno kaže koja je njegova uloga u društvu i šta su mu ciljevi. Tražim od njega, kad se već poziva na zakon zaštitniku građana, da se malo bolje upozna sa istim i prestane da ga krši svojim očiglednim političkim angažovanjem, navela je Ljubičić u saopštenju.